U vašim novinama od 11. februara ove godine u rubrici Lični stav na strani 6 objavljen je tekst Darka Tanaskovića, Ahmedija Keče i Leptir Mašna, u kome osobno vrijeđa mene i instituciju na čijem sam čelu čime nam je nanijeta velika šteta, zato zahtijevam da objavite ovaj demanti. Filolog Darko Tanasković koji se svim silama upinje da bude i nešto više od toga iz dana u dan gubi zdrav razum i u napadima delirijumskog bjesnila razulareno napada sve oko sebe ne bili skrenuo pozornost na svoju visokoprofilnu pamet, no jedino u čemu uspjeva jeste da na dnu strane neki dnevni novina dobije par stupaca prostora kako bi iznio gnusne neistine i pokušao napakostiti svojim sugrađanima druge vjere i nacije. Ovaj čuveni filolog koji pretendira da bude islamolog i orientalista nikako da shvati da je ratno huškačko vrijeme prošlost i da srbijansko društvo sve više postaje svjesno da otvorene strijele odapete od Tanaskovića i njemu sličnih prema njihovim komšijama drugih vjera i nacionalnosti ne mogu donijeti ništa dobro. Pani ova posljedna puna mržnje, netrpeljevosti uvreda i laži na račun Bošnjaka i Albanaca i njihovi velikodostojnika. Zašto Tanaskoviću smeta svjetski bošnjački kongres i njegovo rukovodstvo? Zbog povećanja međusobnog povjerenja i međupoštivanja susjednih naroda mi smo napravili Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, na kome mogu podjednako, slobodno i ravnopravno koegzistirati i Fes i Ahmedija i Šajkeča i Ćula, Keče i Šešir, pa čak i Jevreska ekipa i svaka druga kapa na svijetu koja je simbol drugog i drugačijeg što izgleda nije po volji Tanasković i u njemu sličnim. Mi vjerujemo da je naš koncept recept za budućnost, a Tanasković je već stvar prošlosti, pa mu preporučujemo da tamo i ostane, jer će, ubijeđeni smo tako mnogo više dobra donijeti svom narodu, koji će ga se u tom slučaju kroz neko vrijeme sjećati kao značajnog filologa. U tekstu profesor Dudić između ostalog također naglašava da dok umni filologi njemu slični nastave bistriti pamet i u novinskim stupcima iskazivati otvorenu mržnju prema svojim komšijama drugih vjera i nacija, nažalost ne može biti dobro nikom na Balkanu, piše u autorskom tekstu rektor Internacionalnog univerziteta u Novom pazaru profesor dr. Mevlu Dudić.